U Montenegro Business Alliance smatraju da se ekonomski dio programa vlade koji je saopštio mandatar Milo Đukanović zasniva na realnim procjenama, ali je mnogo važnije, kako kažu, sprovesti planirano u djelo. Ako uporno radimo, ako uporno krenemo u ostvarivanje svega toga što je rečeno, ja sam optimista da ćemo u narednim godinama imati ekonomske pokazatelje koji će u odnosu na ove koje danas imamo biti znatno bolji. Rade Krivokapić iz sindikata Aluminijuma kaže da je dobro što je Đukanović najavio raskidanje štetnih ugovora, jer je takav, kako kaže, i ugovor o prodaji Kapa. Vlada gospodina Đukanovića 2006. privatizovala kombinat sa jednom namjerom da ga modernizuje, poboljša uslove rada, poveća proizvodnju, zaposli više radnika. Šta smo dobili? Dobili smo nešto sasvim suprotno od toga, tako da mu je odlična prilika da ispravi grešku koju je tada napravio i da vrati kombinat tamo gdje mu je mjesto, pod okriljem države ili nekoga dobrog investitora. Novinar Novak Uskoković kaže da je program vlade očekivano fokusiran na investicijama kao i razvoju biznisa. Mislim da bi s tim investicijama Đukanović želio da smanji trgovinski deficit koji postaje sve veći problem države. Odlično bi bilo kad bi bilo ostvarljivo, ali trebaće mnogo da se radi. Kada je međutim riječ o borbi protiv korupcije i organizovanog kriminala, advokat Veselin Radulović smatra da se stvari neće bitnije promijeniti. Neki postupci će se pokretati, predstavljaće se kao da se nešto radi, ali uvijek kada se počinju ispitivati te veze organizovanog kriminala sa izvršnom vlašću Crne Gore, koje su, čini mi se, nesporne prethodnih godina, čak i laicima, uvijek u tom momentu nailazit će se na zid i institucije neće raditi svoj posao. Borba protiv organizovanog kriminala i korupcije jedan je od uslova na putu Crne Gore ka Evropskoj uniji.